U novostima u 18.45 pogledajte. Crn dan u BiH, 11 lica preminulo od posljedica COVID-19. Rekordan broj zaraženih, ukupno 434. U Prnjavoru 13 novih slučajeva zaraze. Požar kod Trebinja podmetnut, policija pronašla krivca. U akciji Skradin uhapšeno više lica, pronađena laboratorija i 20 kg droge. Neprihvatljivo da Srbin ide na obilježavanje Oluje, poručio Milorad Dodik. Skupština opštine Stanari donijela odluku o pomoći mladim bračnim parovima u rješavanju stambenog pitanja. Sutra sunčano i toplo. Budite objektivno informisani. Novosti televizije K3.